Fudbal je jogo bonito i njegova najveća radost. Ogi je dete leptir i širi krila ka svojim snovima. Uz asistenciju heroja iz Superlige humanosti. Que ele siga fazendo o que gosta, que consiga alcançar todos os sonhos dele. E é uma inspiração para mim ver a vontade, a alegria que ele tem de jogar futebol e que ele conquiste tudo que sonha na vida. Mi bi trebali krajem jula, Bože zdravlja, da idemo za Ameriku, da on primi prvu terapiju. A fudbal za njega predstavlja veliku ljubav, a ovo je jedino čemu se on zaista mnogo raduje. I još jednom prilikom hoću da se zahvalim Motor fondaciji i Čukarički što su nas prihvatili, što su nas dočekali i zaista imate veliko srce. Ogi joga bonito.